Za 10 godina u ilegalnim financijskim tokovima iz BiH izvučeno je najmanje 8,4 milijarde dolara, navodi se u izvještaju nevladine organizacije Global Financial Integrity. Jedan dio novca završava na offshore računima na egzotičnim lokacijama, onda se kao čist ubacuje u legalne novčane tokove. Kao svjetskim i balkanskim biznismenima, britanski djevičanski otoci pravi su raj. Pozajmice bez pokrića između fiktivnih firmi, nepoznatih vlasnika i isti izvor novca. Ruta, djevičanski otoci, Belize, Srbija i Bosna i Hercegovina. Tri firme s djevičanskih otoka registrirane na istoj adresi u Tortoli dale su pozajmicu od više od 9 miliona eura firmi Vanity International Corporation registriranoj na ništa manje egzotičnoj adresi Belizeu. I to samo 3 mjeseca nakon što je osnovana. Vanity je jedan od osnivača firmi u Bosni i Hercegovini i Srbiji. Jedna od njih je i prezident nekretnine u kojima jednak udio po 25% imaju Vanity i Avaz d.o.o. Sarajevo. Tada u vlasništvu Fahrudina Radunčića, dok 50% ima Beogradska Delta u vlasništvu Miroslava Miškovića. Međutim, policija na osnovu obavještajnih podataka sumnja da iza fiktivnih firmi stoji zapravo Naser Keljmendi. Firma prezident nekretnina osnovana je samo nekoliko mjeseci nakon što je Vanity dobio snažnu financijsku injekciju s djevičanskih otoka. A ubrzo nakon toga Mišković i Radunčić ulaze u projekt izgradnje Avaz centra. O Venitiju i Miškovićevim poslovima se ipak nešto zna, no mnogo je više onih firmi koje u BiH imaju samo unajmljenu kancelariju i pločicu s imenom na vratima, paravan za izvlačenje novca. Firma Valkal je isto tako imala unajmljene kancelarije, vlasništvo je bilo na offshore, u offshore zoni, čini mi se u Djevičanskim ostrvima. Ta firma je nagomilala više od 11 miliona maraka poreza, poreznih dugova. Međutim, kad je vlada došla sa naplatom, odnosno poreska uprava, isto tako imate kancelariju, imate fiktivnog vlasnika u offshore zoni koji je nedostupan. No Banja Lučki Balkal nije jedini. Na Marin dvoru u zgradi Unitik firmu Industrija Adria, ta firma, odnosno vlasništvo nad tom firmom ima fiktivna kompanija sa Sejšela. Industrija Adria opet posjeduje, to je lanac firmi, posjeduje energoliniju koja je dobila skoro 25 miliona maraka razvojnih kredita iz Razvojne banke Republike Srpske. Ta firma je, odnosno njeno poslovanje, vezano za Birač u Zvorniku. Međunarodna mreža istraživačkih novinara će svakodnevno objavljivati nova imena i detalje. Kad red dođe na našu zemlju, pitanje je koliko će BH tajkuna moći mirno spavati.